Dobroveče, poštovani gledatelji, u Dnevniku objavljujemo. Metalci na protestnoj prvomajskoj šetnji u Sarajevu tražili povećanje satnice. Najniža plata u metalskom sektoru oko 770 maraka. Vi na odmor, mi na ulicu i kasirka želi ići na more za 1. maj. Neke od poruka s protesta sindikata radnika u trgovini. Kako danas žive radnici u Bosni i Hercegovini? Mnogi iskoristili 1. maj, dan za boravak u prirodi. Od danas zvanično na snazi izmjene Ustava Federacije koje je nametnuo Kristijan Šmit. Hitno povećanje plata radnicima u metalskom sektoru, prvenstveno kroz povećanje najniže satnice u granskom kolektivnom ugovoru. Ovo je jedan od zahtjeva Sindikata metalaca u Federaciji Bosne i Hercegovine, koji je upućen nadležnima na prvomajskoj protestnoj šetnji. Poručili su i da će Upravni odbor sindikata razmotriti mogućnost generalnog štrajka ukoliko njihovi zahtjevi ne budu ispunjeni. Okupljanje članova Federalnog sindikata metalaca počelo je ispred zgrade Doma sindikata. Poručili su da kreću u borbu za svoje radnička prava. Traže povećanje najniže neto satnice u granskom kolektivnom ugovoru sa 4,40 na 5,68 maraka, te hitno upućivanje u proceduru i donošenje zakona o minimalnoj plati. Vjerujte da radnička klasa prosječna vuče kraj s krajem. Obzirom da evo sad idu na usvajanje neke minimalne plate u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka, što smatram da bi opet bio neki osnov za ovo poboljšanje, a obzirom da je potrošačka korpa preko 2000 konvertibilnih maraka, smatram da je stvarno, što se kaže, baš došlo se maltene do zida. Teško je i ko radi, a pogotovo penzioneri, i male su plate, jednostavno cijene su sve velike, ali preživljava se. Protestnom maršu sindikata metalaca prisustvovale su desetine radnika. Uz poruku "želimo da od rada živimo", prošetali su do zgrade vlade federacije gdje je održana i konferencija za medije. Podsjetili su da su u septembru prošle godine predali zahtjev za pokretanje pregovora oko potpisivanja novog kolektivnog ugovora zbog povećanja satnice, ali do danas nije bilo pomaka. Najniža plata u metalskom sektoru oko 770 maraka. To su sve razlozi da damo svoj glas i bunt prema onima koji kreiraju našu sudbinu, uprkos tome što se hvali na sva usta kako smo mi dobri radnici, valjda zato što punimo budžete. Tako da ovaj skup i ovi zahtjevi koje smo kroz upravni odbor formulisali idu u pravcu udruženja poslodavaca i vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Krajnje je vrijeme da se materijalni položaj radnika metalaca, i ne samo radnika metalaca, nego radnika u realnom sektoru koji stvaraju novu vrijednost, koji pune budžete svih nivoa, značajno popravi. Iz sindikata poručuju da neće stati u borbi za svoja prava, jer njihov cilj je obezbijediti bolje uslove rada svojim radnicima. To je ujedno i jedini način da se spriječi konstantan odlazak radne snage iz naše zemlje. U Sarajevu je održana protestna šetnja i sindikata radnika u trgovini i uslužnim djelatnostima. Okupljeni su poručili da će uputiti jasne zahtjeve Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, u kojima traže da u procesu pristupanja sindikat mora biti ključni faktor. Predstavnici sindikata zahtijevaju formiranje komisije pri parlamentu Bosne i Hercegovine za praćenje procesa, pregovore i uključivanje sindikata u to radno tijelo. Cijelu vječnost smo daleko od boljeg života koji su nam obećali, poručili su predstavnici sindikata radnika trgovine i uslužnih djelatnosti Bosne i Hercegovine koji su izašli na prvomajski protest. Traže da poslodavci poštuju zakon o radu, te da nadležni konačno usvoje zakon o unutrašnjoj trgovini, jer su radnici trgovine i uslužnih djelatnosti u izuzetno lošem položaju. Vijeću ministara Bosne i Hercegovine su uputili spisak zahtjeva. Opravdano zahtjeva o formiranju odbora pri parlamentu BiH za praćenje procesa pregovora i uključivanje sindikata u to radno tijelo. Insistiramo na transparentnosti pregovora i da pristupni pregovori ne mogu dovesti do smanjenja nijednog nivoa radničkog prava. Također tražimo socijalni dijalog i nećemo dozvoliti vlastima isključenje socijalnih partnera. Bitni zahtjevi prema ovom nivou vlasti su izrada i objavljivanje nacionalnog plana kolektivnog pregovaranja, po kojem 80% radnika mora biti pokriveno kolektivnim ugovorom u skladu sa direktivom EU o minimalnoj plaći. Na kraju, ali ne manje bitno, svi to bih traži usklađivanje minimalne plate za troškovima života
opet u skladu sa EU direktivama. Radnici ne traže samo veći minimalac, nego traže da im bude plaćen i prekovremeni rad, da im nedelja bude neradni dan, te da ne rade i tokom vjerskih i državnih praznika. Obespravljeni radnici prijete odlaskom iz Bosne i Hercegovine jer im nisu omogućeni osnovni uslovi za normalan život. Sami vide da mladi odoše, da neće uopšte imat ko da radi, već se to susreće da ljudi nema, da u nas lično u trgovini sad dođu, sad ode, ne možeš naći radnika. U ostalom, ja imam lično dvije čerke, znači fakultetski inženjer, naučnici, da su otišli u Njemačku, znači zbog plata, zbog da ne možeš naći posao, da je sve stranački i tako. Da te tjera jednostavno da odu djeca. Jako teško. Sa platom i minimalac koji imaju radnici u trgovini, jako teško se može, da kažem, izdržati jedan mjesec sa svim obavezama. Ljudi imaju i kredit, imaju i režije da plate i stanarine. Djeca se školuju, hrana je jako skupa, sami znamo kolika nam je inflacija. Radnici traže pomoć od Evropske unije, zbog čega su se od Trga Bosne i Hercegovine protestnom šetnjom uputili prema zgradi delegacije EU Bosni i Hercegovini. Nejednake plaće, kršenje radničkih prava, besmisleno čekanje na usvajanje zakona o unutrašnjoj trgovini i rad u nesigurnom i opasnom okruženju su svakodnevnica radnika zaposlenih u trgovini i uslužnim djelatnostima. Više nego ikad ranije ovu smo godinu proveli nejednako, podijeljeni, nejednako plaćeni i tretirani. Isti ugovor, ista pozicija, isti poslodavac, a plaća različita. Broj dana odmora drukčiji, pauza za dnevni odmor drukčija. Jedni dobiju pomoć, drugi ne. Jedni dobiju regres, drugi dobiju regres, umanjena im je poreza. I tako stalno, to je ta naša realnost. I to je ono što smo dobili od naših vlasti. Istih onih koji bi nas kao uveli u EU, koji su se obavezali da će uraditi na usklađivanju naših zakonodavstva sa EU direktivama. Okupljeni ističu da ne žele čekati u redovima pred ambasadama, ne žele ispraćati svoju djecu u inostranstvo sa strahom i zebnjom, ne žele počinjati novi život kada trebaju planirati odlazak u penziju i ne žele biti radnici na crno u zemljama Evropske unije. Sigurni su da će Bosna i Hercegovina biti članica Evropske unije sa ili bez aktuelne vlasti, o čemu će odlučiti naredni potezi vlasti prema radnicima. Iako je nedavno FERC, odnosno Regulatorna komisija za energiju u Federaciji Bosne i Hercegovine, odbila uvođenje blok tarifa, što znači da za sad neće doći do poskupljenja struje, to ne znači da građani mogu odahnuti. I dok stručnjaci pojašnjavaju da je potrebno šire posmatrati energetski sektor u Bosni i Hercegovini, sindikati i brojne udruženja poručuju da nije u redu da se poskupljenje uvijek prelamaju preko leđa građana, jer svako poskupljenje u konačnici dovede do lančanog rasta cijena roba i usluga. Nešto vrlo slično su pokušavali u RS-u, pa je to palo na Ustavnom sudu. I po zakonu o zaštiti potrošača i mnogim drugim zakonima nekako se ne smije slomiti sve o leđa potrošača. Dakle, jasno je da je ovo sve proizvod dugogodišnjeg lošeg upravljanja. Kad tad će nas dočekati i poskupljenja struje i tako dalje, zato što je energetski sektor već prišao na udaru s obzirom na najave SIBA-ma, s obzirom na potrebe ulaganja u rudnicima, da bi ova zemlja imala stabilnost snabdjevanja električnom energijom. Vi znate da još uvijek je cijena struje za građanstvo daleko ispod proizvodne cijene, tako da svu onu ostatak Elektroprivreda nadomješta iz cijene za privredu. Radnici u Bosni i Hercegovini uglavnom žive u siromaštvu, pa su pojedini krajevi zemlje odavno pusti. Pitanje koje godinama postavljaju borci za prava radnika je zašto su radnici zapostavljeni i kada će radnik moći dostojanstveno živjeti od svog rada. Međunarodni praznik rada nekada je bio nacionalni praznik, svečano i neradno obilježavan u bosansko-hercegovačkim fabrikama, sindikatima, defilejima, ulicama gradova, prvomajskim urancima. Kako vrijeme odmiče, kao da građani i građanke danas sve manje imaju razloga da ga željno očekuju. Za starije generacije to je još uvijek tradicija. Ja se radujem, ko se ne raduje, ne mora se ni radovati. Ja sam crveni bio kod Tita. I ostao sam... Hoćeš li ga slaviti? Radno. Ja
još razmišljamo da li sve slavimo. Hoće li negdje u Sarajevo ili idete vani? Vani. Nemam vremena. Slika života radnika već dugo godina je ista. Sa trenutnom visinom plata definitivno se može reći da radnici, ali i građani Federacije Bosne i Hercegovine, žive na granici siromaštva, naglašavaju predstavnici Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Dodaju da s obzirom na visinu prihoda koje ostvaruju na osnovu rada, mnoge životne namirnice su za većinu građana Federacije Bosne i Hercegovine misaona imenica. Zato što još uvijek nije usvojen zakon o minimalnoj plati, zato što nisu usvojeni sertifikati fiskalnih zakona, govorimo o zakonu o doprinosima i porezu na dohodak. Zato kad uzmete i objedinite, onda definitivno možemo reći da radnici u tom segmentu nisu uspjeli zaštititi svoja prava i nisu uspjeli unaprijediti svoja radnička prava. Zbog toga se suočavamo sa sve većim siromaštvom naših radnika, siromaštvom njihovih porodica. I evo imamo i sindikalnu potrošačku korpu koja gotovo iznosi 3000 konvertibilnih maraka i to nam je jedan reper, da tako kažemo, da radnici žive na granici siromaštva. Rudari, simbol teškog rada i predanosti svaki maj i ostalih 11 mjeseci, godinama dočekuju u traženju svojih prava, neizvjesnosti i razmišljenju kako preživjeti. I u martu ove godine, po ko zna koji put, bilo je tako. Svi zajedno u jednom cilju, a to je da se ispoštuje kolektivni ugovor i da se rudarima ruži pa noću guja zemljica u zemljici. Rudari rudnika mrkog uglja Zenica u Zenici moraju dobiti zarađene plate. U dosta slučajeva znam zaplakat, što je ružno pogledat mušku osobu da zaplače, ali kad dođeš kući moraš tu. Imamo svi porodice. Pošteno radim svoj posao, vjeruješ, eto 36 godina radi, ujami, sve sam ujami. Sindikalisti i ove, kao i prethodnih godina, upozoravaju na potencijalni egzodus radne snage. Kao rješenje predlažu povećanje minimalne plate na 1000 konvertibilnih maraka. Također osporavaju inicijativu Udruženja poslodavaca Federacije o povećanju kvote stranih radnika. Ja ću vas podsjetiti da je Udruženje poslodavaca jednostavno raskinulo opći kolektivni ugovor u februaru 2018. Iako zakon o radu prepoznaje taj institut općeg kolektivnog ugovora do današnjeg dana, uprkos našim zahtjevima, uprkos našim inicijativama koje smo podnosili u prethodnom periodu, još uvijek nismo sjeli za pregovarački sto oko općeg kolektivnog ugovora. Evo imate i ovu još jednu uredbu o pomoći radnicima koju je vlada federacije dozvolila poslodavcima da uplate 2520 konvertibilnih maraka raspoređeno na nekih 6 mjeseci bez ikakvih doprinosa, bez ikakvih poreza, znači bez jednog pfeninga. Danas jako mali broj, jako mali procenat tih poslodavaca je izvršilo tu svoju obavezu. Nemogućnost zapošljavanja i neadekvatni uslovi rada glavni su razlozi sve većeg odlaska građana iz Bosne i Hercegovine. Dok je teška situacija u našoj zemlji svakodnevnica Bosanaca i Hercegovaca, informacija o mogućem boljem životu izvan Bosne i Hercegovine i ove godine ostaće po svemu sudeći slatki san za mnoge. Od 1889. godine 1. maj se širom svijeta obilježava kao međunarodni praznik rada. U znak sjećanja na historijski događaj iz 1886. godine, kad su američki radnici nastojali masovnim demonstracijama ostvariti radnička prava dostojna čovjeka. Prva proslava praznika rada u Bosni i Hercegovini održana je 1894. godine u Varešu. U istoriji čovječanstva cijeli 19. vijek obilježen je bezdušnim iskorištavanjem radnika. 1. maja 1886. godine oko 40.000 radnika u Chicagu štrajkom i protestima počeli su borbu za osmosatno radno vrijeme. Policija je ubila i ranila na desetine demonstranata, vođe su uhapšene i osuđene na smrt. U znak sjećanja na taj događaj, 1. maj se od 1889. godine širom svijeta obilježava kao međunarodni praznik rada. Danas se međunarodni praznik rada kao državni praznik obilježava 1. maja u više od 150 zemalja svijeta na različite načine. Prije okupacije Bosne i Hercegovine od strane Austro-Ugarske monarhije u našoj zemlji uopšte nije bilo radničke klase. Razvitak klasnog radničkog pokreta na području Bosne datira tek od tog perioda.
S dolaskom Austro-Ugarske monarhije u našu zemlju, Varež doživljava preporod u industrijskom pogledu i u istoriji ostaje zabilježen kao mjesto u kojem je prvi put u Bosni i Hercegovini 1894. godine proslavljen 1. maj. Veliki značaj za razvitak radničkog pokreta u Sarajevu imala je prvomajska proslava 1905. godine. Prve demonstracije održane su 1906. godine. Danas, ovaj dan koji je kod nas, po svemu sudeći, izgubio osnovnu svrhu, provodimo uglavnom veselo, u prirodi, uz roštilj i druženje. S druge strane, ovaj dan u brojnim državama svijeta i dalje predstavlja glavni motiv radničkim sindikatima da na ulicama gradova izraze nezadovoljstvo politikom koja ne doprinosi poboljšanju statusa radnika. A nama? Ostaje da se nadamo kako će radnici Bosne i Hercegovine, udruženi u sindikate, izražavanjem nezadovoljstva politikom koja ne doprinosi njihovom boljitku, ukazivanjem na probleme, napokon doprijeti do svijesti onih koji odlučuju, pa da tako, već narednog 1. maja nećemo morati čestitati Međunarodni praznik rada radnicima koji rade na ovaj datum, radnicima koji rade po 6 ili 7 dana u sedmici, radnicima u fabrikama, kompanijama koji su prijavljeni na minimalne plate, ženama koje poslodavci pitaju da li planiraju rađati djecu, svim invalidima rada i svim penzionerima koji nakon 40 godina radnog staža primaju penzije, nedovoljne ni za pola potrošačke korpe. Mi se zaista nadamo i sretan nam 1. maj. Gledate Dnevnik televizije Sarajevo, evo najave drugog dijela. U Vijeću sigurnosti UN-a održana sjednica u Bosni i Hercegovini na zahtjev Rusije. Ambasador Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim nacijama Zlatko Lagumđija poručio da je svrha sjednice bila da se povuče rezolucija o genocidu u Srebrenici. Negiranje je krajnja faza samog genocida koja traje. Prije 2 godine preminuo Ivica Osim. Brojne Sarajlije i Sarajke odlučili su s porodicom ili prijateljima otići na jedno od brojnih izletišta kako bi proveli 1. maj, praznik rada. Naša ekipa bila je na Trebeviću, na Mojmilu, izletištu kod Rimskog mosta, na Iliči. Hvala Bogu, naš grad nudi mnogo zelenih površina, mnogo lijepih izletišta. Odlučili smo da se provozamo i sa Trebevićkom žičarom, da malo pokažemo i pogled na naše prelijepo Sarajevo ovog 1. maja, dakle iz kafane šetalište pravo u Trebevićku žičaru. Evo, poštovani gledalci, imate priliku vidjeti kako Sarajevo ovoga jutra izgleda iz te ptičije perspektive, a mi smo odlučili da vam to prikažemo. Trebevićkom žičarom smo se provozali do pluća našeg Sarajeva i samim izlaskom, dakle ovdje sa stanice, mogu reći da vas dočeka čist, svjež, lijep zrak, mirisan zrak, priroda, borovina, tišina, ali i ptičice. Vidjeli smo veliki broj turista koji su već stigli na Trebević sa prvom vožnjom Trebevićke žičare da malo obiđu ovu lijepu Sarajevsku planinu. Pripremili smo adekvatan roštilj kao što je to i običaj za sam 1. maj, tako da i naši penzioneri malo osjete tu radost. Većina naših stanovnika otišli su izvan grada, međutim za našu stariju populaciju nisu baš svi u mogućnosti da sebi obezbijede da negdje putuju i tako dalje. Mi smo se potrudili da ovdje u blizini njihovih domova, ali ipak u prirodnom ambijentu pripremimo jedan muzički program, ali sve ono što je potrebno poput jednog adekvatnog ručka, roštilja, druženja i svega ostalog. Mi smo se iskupili danas za 1. maj pod broj 1. prvo da svim građanima, prvenstveno mojim penzionerima, čestitam 1. maj Međunarodni praznik rada. Veliko nam je zadovoljstvo što smo se danas ovdje okupili
da ovo obilježimo. Inače nama osobama u trećoj životnoj dobi je jako važno druženje i sastajanje, inače da nismo sami, da nismo depresivni, a pogotovo kad je ovako praznik i kad nam još organizuju zajednička druženja. Dok su jedni protestovali, drugi su tradicionalno slavili uz muziku roštilje u Mostaru i uz grah kojeg je sindikalcima dijelio gradonačelnik Mario Kordić. Upravo su prema jugu naše zemlje danas zabilježene velike gužve, zbog čega su mnogi umjesto slaveći vrijeme proveli u automobilima. Zeničani su se i ove godine probudili u zvukove duvačkog orkestra Zenica, koji su se od 5 sati provozili zeničkim ulicama i svim poznatim pjesmama poželjeli dobro prvomajsko jutro. Tradicionalno smo izašli i ovu prvomajsku bunicu, 98. je po redu. 21 muzičar je na kamionu zajedno sa nama dvojicom, je 23 člana orkestra. Ja se zove Marijan i sretan 1. maj. Ne, ozbiljno pitan, stvarno. Danas svjedočimo kako ljudi masovno odlaze iz ove države tražeći bolje uvjete, bolje plaće. Mislim da to trebamo vidjeti i u razgovorima sa pojedinim privrednicima. Svjesni su sad bez čega su ostali, bez kakvih kvalitetnih ljudi su ostali. Rješenje je da poboljšamo uvjete, da poboljšamo plaće. Došli smo u takva vremena, nažalost, da evo ljudi od toga jedne porcije ili onoga što će ponijeti kući mogu možda tjedan dana živjeti. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt 27. aprila 2023. godine nametnuo je izmjene Ustava Federacije Bosne i Hercegovine koji nisu odmah stupile na snagu, nego je kao rok određen 1. maj 2024. godine, ukoliko Parlament Federacije Bosne i Hercegovine ne donese sam potrebne izmjene. Schmidt je 27. aprila nametnuo izmjene kojima je na 24 sata suspendovan Ustav Federacije Bosne i Hercegovine, što je omogućilo formiranje vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Od danas će u ustavu ovog entiteta postojati odredba koja će omogućiti da jedan od potpredsjednika, ako se u prva dva kruga ne postigne saglasnost predsjednika i oba potpredsjednika, može biti preglasan prilikom imenovanja vlade. U Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija u Njujorku sinoć je održana sjednica u Bosni i Hercegovini na zahtjev Rusije, koja je kao povod za raspravu dala narušavanje sigurnosne situacije i rizike podrivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Iako Rusija nije navela nacrt rezolucije o genocidu u Srebrenici, diplomatski izvori su rekli kako je sjednica upravo povezana s tim. Podsjetimo, Rusija je zatražila sjednicu nakon pisma Željke Cvijanović, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda, koje je poslala Vijeću sigurnosti UN-a. Više od 2 sata trajala je sinoć hitna sjednica Vijeća sigurnosti na kojoj se govorilo o stanju u Bosni i Hercegovini. Na samom početku obratila se Željka Cvijanović, članica predsjedništva Bosne i Hercegovine. Između ostalog pojasnila je izbor 3 člana predsjedništva. Kazala da se u Bosni i Hercegovini dešavaju međunarodne intervencije i kolonijalno ponašanje. Oni koji drže Bosnu i Hercegovinu u protektoratu čine nedemokratsko ponašanje i potkopavaju odnose među narodima. Prijetnje ometaju unutrašnju politiku, upotrebljava se sila, ometa se u izbore, kršenje međunarodnog prava. Cvijanović je kazala i da su institucije Republike Srpske često pogrešno predstavljene. Kritikovala je i Zlatka Lagumdžiju da se miješa u nadležnosti predsjedništva Bosne i Hercegovine, a još jednom je istakla kako postoje prijetnje od islamističkih ćelija u Bosni i Hercegovini. Nije bilo dogovora oko teksta rezolucije o Srebrenici, to je u suprotnosti sa zakonom. Namjere oko rezolucije je sve osim benigna. Zvaničnici Republike Srpske traže da se sva pitanja riješe kroz demokratske institucije.
Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit također se obratio na sjednici, poručivši da je njegov mandat da nadzire provođenje općeg okvirnog sporazuma za mir, te da se neće osvrtati na optužbe i kritike koje dolaze iz Republike Srpske. Smatra da Bosna i Hercegovina može doći u stanje političke nestabilnosti, te da je kriza izazvana liderstvom Republike Srpske. Ima li prijetnje za Dayton? Da. Ali zbog političara iz RS-a, Dodikovog najavljivanja odvajanja RS-a, Dodik je nedavno izjavio da Bošnjaci imaju 25% teritorija, ostalo im ne pripada. Da li postoje izazovi za teritorijalni integritet? Da. Cvijanović se predstavlja kao članica predsjedništva Bosne i Hercegovine, a ima namjeru da fabricira entitetske linije i predstavi ih kao nepostojeće državne granice. Ruski ambasador u UN-u tokom sjednice izjavio je da se situacija u Bosni i Hercegovini naglo pogoršava i da Vijeće sigurnosti mora da odreaguje i pomogne u sprječavanju sukoba. I bez tako hrupke situacije u ovoj strani riskuju to že bližajše. 30 godina Dejtonski sporazum je garant mira, ali sada se već neko vrijeme krše njegovi principi. Promovisanje nacrta rezolucije Generalne skupštine UN-a o genocidu u Srebrenicu krši Dejtonski sporazum. Nacrt je jednostran i politički motiviran. Upečatljivo izlaganje imao je i ambasador Bosne i Hercegovine pri UN-u. Poručio je da vlasti Republike Srpske koriste metode ratnih zločinaca kako bi narušile mir. Smatra i da je svrha sjednice pritisak da se povuče rezolucija o genocidu u Srebrenici. Za razliku od narativa koji se promovira kao protivljenje ovoj rezoluciji, dozvolite mi da naglasim temeljni cilj rezolucije, izgradnju drživog mira i poticanje procesa pravde, istine i povjerenja u Bosni i Hercegovini i regiji Zapadnog Balkana. Negiranje je krajnja faza samog genocida koja traje. Rusija je još jednom istakla da je kategorički protiv rezolucije o Srebrenici. Ambasadori drugih zemalja također su učestvovali u diskusiji. Podsjetili su na otvaranje pristupnih pregovora Evropske unije sa Bosnom i Hercegovinom, te poručili da se vlasti u našoj državi trebaju vratiti na taj put. Pozvali su i lidere iz Republike Srpske da prekinu sa secesionističkom retorikom i da prestanu veličati ratne zločince. U Aleji Velikana na gradskom groblju Bare obilježena je godišnjica smrti velikana bosansko-hercegovačkog fudbala. Bosansko-hercegovački fudbaler i fudbalski trener Ivica Osim preminuo je prije dvije godine u 81. godini u austrijskom Grazu gdje je i živio posljednjih godina. Bio je bivši igrač te trener željezničara i najveća legenda kluba Zgrbavice. Na stadionu fudbalskog kluba Željezničar je otkrivena i spomen ploča u njegovo ime, a ulica gdje se nalazi stadion preimenovana je prošle godine u bulevar Ivice Osima. Osim svojih igračkih i trenerskih kvaliteta, Osim među građanima će ostati upamćen i po tome što je 23. maja 1992. godine podnio ostavku na mjesto selektora fudbalske reprezentacije Jugoslavije kao čin protesta zbog razaranja grada Sarajeva. Odigrao je ključnu ulogu kako bi se skinula suspenzija s Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine 2011. godine. Gledali ste Dnevnik, hvala vam za pažnju i ugodna večer.